Ministarstvo privrede kantona Sarajevo objavilo je javni poziv za pokretanje novih startup subjekata male privrede na području kantona Sarajevo i evo koristim ovu priliku da pozovemo sve mlade do 35 godina koji se nalaze na Zavodu za zapošljavanje, a žele da svoju biznis ideju pretoče u jedan poslovni subjekat koji će pronaći svoje mjesto na samom tržištu. Ministarstvo privrede kao i prethodnih godina uradilo je određenu relaksaciju određenih kriterija i ove godine smo podigli grant sredstva sa 15.000 konvertibilnih maraka na 18 i uz to još finansiramo 6 mjeseci doprinose i poreze u iznosu od 3.600 konvertibilnih maraka. Također, potrudili smo se da u saradnji sa Startup studijom obezbijedimo edukaciju u kontekstu pisanja samih biznis planova. Edukacija će se održati 12. jula u 16.30 i pozivamo sve mlade koji žele da se prijave na ovaj poziv, da se odazovu na ovaj event i steknu potrebna znanja, potrebne kompetencije kako bi što lakše prošli kroz ovaj proces prijavljivanja na javni poziv i ostvarili pravo na sufinansiranje, shodno znači svim ovim kriterijima javnog poziva.